الله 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 الله. الحمد لله تعالى نحمده نستعينه نستغفره نستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم ما بعد. Mi smo već odavno počeli sa ajetom o etimu l-hađa u l-umretel illah. Nećemo uspjeti završiti ovom predavanju. Najvjerojatnije u narednom predavanju da ćemo završiti ovaj ajet. A nije ni čudo zbog toga što autor je ovaj svoje djelo vezao za propise. Pa ako neki propisa ostanemo duže, naročito kada nužda iziskuje da se to dobro pojasni. Mi smo došli do riječi uzvišenog Allaha azzawajal: fe idha mintum fe men tametta bil umrati ila l-hađi fe mestejsar min al-hedi. A kada budete sigurni, umru do hađa obavite i zakoljite kurban do koga možete lahko doći. Fe idha mintum, kada budete sigurni. Učenjaci se razilaze šta znači kada budete sigurni. Jedni kažu da je to kada budete sigurni od neprijatelja, što je po spoljašnosti ovaj možda najprihvatljivije tumačenje. Međutim, može biti i to kada budete sigurni od bolesti. Kada budete sigurni od bolesti da se tako postupi. Može biti, znači, jedno i drugo tumačenje bi moglo imati svoje mjesto. Neki učenjaci kažu da ovaj ajet objavljen povodom ljudi koji su spriječeni da nastave svoje obrede, o čemu smo govorili u našem prošlom predavanju. Kažu, to je samo za one koji su spriječeni da obave obrede, pa će onda obaviti temetua. Šta je temetua? Temetua je kod Abdullah ibn Zubeira da čovjek koji je spriječen, pa ga prođe vrijeme hađa, nije mogao nastaviti put. I poslije hađa se put otvori i on ode i obavi umru i vrati se svojoj kući i naredne godine obavi hađ. To je temetua kod Abdullah ibn Zubeira. Međutim, to je kod ovoga velikana, od ashaba, je li tako? Za razliku od drugih učinjaka. Drugi kažu temetua je da dođeš i da obaviš umru, nijetiš umru u mjesecima hađa, doćemo do mjeseci hađa, koji su to mjeseci, potom sačekaš vrijeme hađa, nijetiš hađ iz Meke i obaviš iste godine hađ prije no što se vratiš svojoj kući. To je kod većine učenjaka temetua. Pa je tu je razlika, znači, između Abdullah ibn Zubeira i ostali učenjaka. Dok kaže Ibn Abbas i drugi, kažu da je ovaj ajet objavljen povodom svih ljudi. Znači, odnosi se na temetua općenito. I za one koji su zaustavljeni, pa ne mogu dovršiti obrede, i one koji to šta? Nisu, koji mogu nastaviti obrede. Nema razilaženja među islamskim učenjacima da je dozvoljeno obaviti jedan od tri obreda. Ja temetua, ja kiran, ja ifrat. Tu su islamski učenjaci složni, a razlike između ovih obreda su u tome što ko obavlja ifrat, znači samo hađ, ili kiran, ko obavlja hađ i umru spojeno, njihovi obredi su isti. Onaj ko obavlja samo hađ, ili onaj ko obavlja hađ s umrom spojeno, obredi su isti. Dužan je obaviti jedan tavaf i jedan saj. Međutim, razlikuju se u tome što onaj koji obavlja kiran mora zaklati žrtvu. Mora prinijeti žrtvu zbog toga što obavlja dva obreda.
Pa jednim putovanjem ima dva obreda i isti su mu, znači obredi, ne razlikuju se. I jedan put je naravno dužan da šta, da krati kosu na Bajram. Kao i onaj koji obavlja samo šta? Hadž. Jedan i drugi ostaju pod ihramskim zabranama. Ne oslobađuje se ni ihrama, znači ni ihramski zabrana. Tako. Za razliku od onoga ko obavlja temetu. Ko obavlja temetu, on obavlja hadž i umru razdvojeno. Tako da dolazi u Meku, obavi prvo umru, tavaf, saj, skrati kosu ili obrije glavu, poželi. I nakon toga oslobađa se ihramski zabrana do početka hadžskih obreda osmog Zulhidžeta je umutaruje, kada ponovo stupa u hadžske obrede i ulazi u ihramske zabrane. I dužan je da prinese žrtvu. Ali ima dva tavafa, ima dva saja, ima dva kraćenja kose ili brijanja glave. Ili jedno kraćenje ili brijanje, kako po volji. Pa je tu razlika, znači, između tih obreda. To su krucijalne te razlike među njima. Ali je u principu dozvoljeno obaviti jedan od tri obreda. I u vezi s tim islamski učenjaci se ne razilaze. Međutim, islamski učenjaci se uveliko razilaze koji od tri obreda je najbolji i jako se razilaze, uveliko se razilaze koji od obreda je obavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Iako je samo jedan put obavio hadž, ali je veliko razilaženje među učenjacima koju vrstu hadža je obavio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Pa jedna skupina učenjaka kažu obavio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ifrad. Obavio je samo šta? Hadž. Obavio je samo hadž. To je stav imama Malika, rahimehullahu ta'ala. I kažu da je shodno tome ifrad bolji od ostalih šta? Obreda. Od ostalih obreda. Jer ga obavio poslanik sa osnovne. Pa je kažu bolji ifrad od kirana, a kiran je bolji od temeto. Tako kaže jedna skupina učinjaka. Dobro, šta im je dokaz? Dokaz im je hadis Ajše, koga bliži muslim u svome sahihu. Kaže, izišli smo s poslanikom, sallallahu alaihi wasallame, pa je rekao, ko od vas želi da obavi hađ i umru, neka obavi. A ko želi da obavi hađ, neka obavi. A ko želi da obavi umru, neka obavi. Ko želi od vas da obavi hađ i umru, neka obavi. Ko želi da obavi hađ, neka obavi. Ko želi da obavi umru, neka obavi. Ko će mi poredati ove obrede po redu, kako spomenuti? Ja zapitano vam. Ko želi da obavi hađ i umru, neka obavi, to je kiran. Ko želi da obavi hađ, to je ifrad, to je samo hađ. A ko želi da obavi umru, misli se da obavi umru, pa da čeka čega? Jer između hađa i umre ima jedan, ako smijemo kazati, prekida. To je oslobađanje od ihramskih šta? Zabrana, pa čeka nove obrede. Pa se onda spominje samo šta? Umra. Jer on kad dolazi, ko obavlja temetu, ako dolazi na mikat, on ne spominje hađa nikako. Ništa on sa hađem nema. On samo spominje lebejke Allahume umraten. Ili lebejke umraten i ulazi u umranske obrede. On nema ništa sa hađem. Za razliku i onoga koji obavlja ifrad i onoga koji obavlja šta? Kiran. Pa je Ajša kazala da je Resulullah rekao ko želi da obavi šta jednu od ove tri vrste. Potom kaže Ajša radijallahu u istom hadisu, radijallahu ta'ala anha, kaže pa je poslanik sa osvijem zanijetio ili ušao u obrede hađa. I ušli su ljudi u obrede hađa. Pa su, kaže, ljudi oslobodili se ihramskih zabrana. Ušao je poslanik u obrede čega? Hadža. Ušli su neki ljudi u obrede umre i hadža. Neki su ušli u obrede. A ja sam, kaže, bila ona koja je ušla u obrede čega? Umre. Pa znate da je Ajša dobila ciklus. Pa je poslanik sa osvrame dozvolio da iziđe posebno sa bratom Abdurrahmanom do Tenaima pa da obavi umru naknadno poslije hadža.
I došlo je u hadisu da je poslanik, sam rekao kod Ebu Davuda, koji je vjerodostojan, kaže ema ene fe fe uhillu bil hađ. Wa ema ene fe uhillu bil hađ. Ja, što se mene tiče, ja ulazim u hađske obrede. Ja obavljam hađ. U vjerodostojnom hadisu kaže poslanik, šta? Ja obavljam hađ. Je li ovo jasan dokaz da je poslanik obavio hađ? To je jasan dokaz imamo Maliku da je poslanik, sa osam, ušao u hađske obrede. Kaže Muhammed ibn Hasan Šejbani, rahimahullahu ta'ala, kaže, rekao imam Malik, kada nam dođu dva hadisa od poslanika, sallallahu alaihi sallam, različita. I jedan od tih hadisa prihvate Ebu Bekri Omer i rade po tim hadisima, a ostave drugi, kaže, to je dokaz da se po drugom hadisu ne radi, nego se sledi praksa Ebu Bekra i Omera. Naravno, ove riječi mama Malika su zlata, zlata vrijedne. I one odgovaraju onome što se navodi u sunnetu. Došlo je kod imama Tirmizije od Ibn Mesuda radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sa osam jednoga dana rekao, kaže, slijedite ovu dvojicu poslije mene, pa je pokazao nebu i rekao Ebu Bekra i Omer. Slijedite ovu dvojicu poslije mene. Jer nema učenijih i nema boljih ashaba od Ebu Bekra i Omer. Možete neko kazati, dobro, kako da nema učenijih? Daj nam fetve Ebu Bekra. Možda kad bi se sastavio Ebu Bekrove fetve, mogao bi staviti u jedan svezak mali ili ne znam, knjigu malu, mogu lako fetve Ebu Bekra po pitanju fika, po pitanju Omera ima nešto više, ali opet nema ni Omer, ni Ebu Bekr zajedno nemaju koliko Ibn Abbas. Nemaju zato što su bili zabavljeni obavezama druge vrste. Ebu Bekr je nakon poslanika odmah prihvatio šta? Hilafet, je li tako? Odmah prihvatio hilafet. Nakon njega prihvatio odmah, nakon 2,5 godine prihvata je to ko? Prihvata Omer. Onaj koji je zaposlen sa muslimanima i pitanjima, onaj koji je odgovoren za ovcu i raku, hoće li slomiti nogu. On nema vremena da sjedi u halkama znanja i da ljudima prenosi znanje. On je zaposlen sa, jel tako, mora paziti na sve. A onaj koji je slobodan dođe u džamiju i sjedi i priča, koga sluša, prenosi nakon toga, pa se razlikuju u veliko. Tako. Tako kao političari naši razmišljaju, tako je narod gladan, je narod boljan, narod obespravljen. On nema vremena da uči svoju vjeru, je li tako? Zato što je zaposlen, je li tako, općom koristi, javnim interesom, pa razmišlja o narodu, je li tako? Polomi se razmišljajući o ljudima. Pa nisu s te strane, u protivnom, Ebu Bekr i Omer su učeniji od ostalih ashaba. Učeniji su od ostalih ashaba. Čak, Imam Mansur ibn Abdul Jabbar Sem'ani al-Marwazi u svome dijelu koje se zove Takvimul Adillati al-Imam spominje konsensus učenjaka da je Ebu Bekr učeniji od Alije. Da je Ebu Bekr učeniji od koga? Od Alije. I to je tačno. Iako je Alija puno znanja prenio, govorio, više hadisa puno prenio Ebu Bekra, međutim, Alija, Ebu Bekre, radijallahu ta'ala, bez sumnje, učeni, čak Imam Ibn Tejmije isto potvrđuje taj konsensus, da je učeni. Ali nisu imali priliku da znanje svoje šta prenesu kao što su to uradili drugi ashabi, našto koji su dugo živjeli. Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Zubeir, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Ibadile, četvrca Abdullaha koji su dugo živjeli, koji su prenosili hadise. Oni su imali vremena da prenesu. A ovi se brinu muslimanima. Ima kod Ibn Hibana, ima hadisi. Prije njega, kod imama Ahmeda i kod Ibn Bišejbe u Musannefu, ima vjerodostojno predanje.
koji ispunjava muslimove kriterije, da je Omer rekao, kaže, poslanik bi sa osadame govori u onome, u sadašnjem vremenu, tako je došlo da je to stalno činio, kaže, stalno bi boravio, kaže, poslanik sa osadame, kaže, kod Ebu Bekra i kaže, razgovarao o muslimanima i o problemima muslimana. Savjetuo se Ebu Bekru. Kaže Omer, i ja sam, kaže, jednu noć proveo sa njima. Kao jeli, da želi time, jel tako, da kaže, bio sam počašćen time da sjedim pored poslanika i Ebu Bekra i da raspravljamo, da razglabamo o problemima koga? Muslimana. Pa Ebu Bekr bio zabavljen. I odmah nakon smrti poslanika sa osvrnim prihvata. U protivnom, jedini ashab koji je pričao u vrijeme poslanika, koji je fetve izdavao i koji je snove tumačio u vrijeme poslanika, sad je bio Ebu Bekr u njegovom prisutu. Prisutu poslanika, sad on tumači snove. Pa je Ebu Bekr nešto posebno. Tako i Omar. Pa ne mora, znaš, ako nije prenio to znanje, da ga nije šta? Da ga nije posjedovao. Nego imao, znači, zapreku, imao je zapreku da dostavi to, da dostavi to znanje. Kada je bila bitka na Uhudu, kod Buharije, kod Muslima ima predanje, da je Ebu Sufjan, kada se muslimanska vojska malo, tako kada je bila razbijena, znate šta se desilo na Uhudu? Zbog strelaca koji su napustili ovaj brdo bez ovaj prije vremena, bez dozvole. Pa je Sufjan, Ebu Sufjan, u koji je to vrijeme bio još uvijek na strani, na drugoj strani bio, kaže, je li među vama Muhammed, sallallahu ala rasulina, je li među vama Muhammed? Kaže, nemojte mu odgovoriti. Kaže, i tri puta pita, kaže, nemojte mu odgovoriti. Kaže, je li među vama Ebu Bekr? Kaže, nemojte mu odgovoriti. Tri puta, nemojte mu, kaže, odgovoriti. Je li među vama Omer? Je li među vama Omer? Je li među tri puta? Kaže, nemojte mu odgovoriti. To je, vidite, za Ebu Sufjan pita za koga? Za poslanika, Ebu Bekra i Omer. Zna ko je, Ebu, poslanik, kao je tako, kruna svega toga, ali zna se da su to dva stupa koja drže din islam, to su Ebu Bekr i Omer. I zato ima Malik kada je upitan kakav je odnos poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, prema Ebu Bekru i Omeru za vrijeme života, kaže, kao njegov odnos prema njima nakon smrti. Znači, uvijek zajedno. I kad bi htjeli pobrojati hadise, došao je poslanik za Ebu Bekr i Omer, izišao je poslanik, došao sam i zatekao poslanika sa Ebu Bekr i Omera. Kada bi htio te hadise neko pobrojati i svrstati, imao bi jednu omanju ovakvu zbirku hadisa u vezi s tim. Što ukazuje da stalno bili šta? Zajedno. Pa kad je upitao je li tu Omer, Omer mu nije mogao odšutati. Nego se javio. Tu smo, kaže, i živi smo. Iako poslanik kao kaže, nemoj ti kaže odgovarati. Ali Omer kada je vidio, hoće Omer da pokaže ponos svoj. Omer nikad nikome lasko nije. Da. Omer nikada sa kim nije vodio nekakvu diplomatiju iz koje kod Omera je jasno sve bilo. Kaže, tu smo i živi smo. Kaže, i kaže, zapamtit ćete. Kaže, ostali su da žive, oni, kaže, od koji će vas glava boljeti. Pa kaže Ebu Sufjan, ovo vam je, kaže, za Bedr. Samo da znate, Ebu Sufjan kaže, ovo je za Bedr, što je bilo na Bedru. Danas smo uspjeli da se revanširamo. Pa kaže Ebu Sufjan, ulu el hubel, kaže, ulu el hubel, izvisite, dignite vaše, kaže, one kipove što imate. Hubel je bio kip koji je bio. Pa kaže, poslanik, za njim nećete odgovoriti, kaže, Allaho poslaniče, šta da im kažemo? Recite, mi imamo zaštitnika ili naš zaštitnik je Allah, a vi nemate zaštitnika. Pa su znali i ovaj mušici koji su došli iz Mekke, znali mjesto Ebu Bekra i mjesto koga? Omara radijallahu ta'ala anhuma. I zato kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u četvrtom tomu, kada je govorio o odlikama, kaže, on za Ebu Bekra kaže, nije poznato pitanje da Ebu Bekr ili mesela ili govor da Ebu Bekr ga izrekao i da je kazao suprotno sunnetu. Kaže, to nije poznato. Njega između ashaba izdvojio, kaže, ne zna se da je rekao nešto i da se taj govor kosi sa sunnetom. Kaže, u četvrtom tomu, kaže, u vrijeme Ebu Bekra, kaže, nije se nikad desilo razilaženje među ashabima, pa se vratili, kaže Ebu Bekr, da Ebu Bekr nije presikao to razilaženje i da nisu našli kod njega odgovor. Potom je spomenuo pitanja,
kako su bila razilaženja i dok dođu kod Ebu Bekra, tu se sve završi i tu umre razilaženje. Radijallahu ta'ala. Pa Ebu Bekr bio, njegova pronicljivost, njegovo razmišljanje. Vi znate kada je poslanik, kod Buhari je hadis Ebu Sejd al-Hudrija, da je držao hutbu i, ili je obraćao sa sahabima i kaže, ima, kaže, jedan Allahov rob, kaže, ili kaže, Allahovom robu je, kaže, njegov gospodar ponudio između dunjalučkih ljepota i između, kaže, onoga što je kod njega. Ebu Bekr odmah uplač. Kažu, šta je ovom starcu? Poslanik govori, analizira jednu situaciju ili govori šta se... Samo Ebu Bekr znao da je ciljan time poslanik sa osam. Kaže Ebu Sejd al-Hudri nakon toga, kaže, i on je bio najznaniji od nas sviju po pitanju poslanika sa osam. Niko nije bio na njegovom stepenu, to uvezi s tim. Najučeniji. I zato, kada bi se razišli Ebu Bekr i Omar, a ni jedan ni drugi nemaju dokaza. Nema dokaza i suneta nikako, mišljenja. Raziđu se, preće uzeti mišljenje Ebu Bekra. Kada nema čega? Ni jedan ni drugi nemaju dokaza. Kad bi tako, pretpostavili, da nemaju dokaza, nego je puko mišljenje, tada bi mišljenje Ebu Bekra bilo bolje da se prihvati. Radijallahu ta'ala anhuma. Pa je ovo što rekao Imam Malik, ima svoje mjesto. Iako, kada dođe hadisi, ako se raziđu po svojoj spoljašnjosti, najpreće je pomiriti hadise i raditi po njima. Jer je to sve objava, sve je to došlo od poslanika, sve je to rečeno. Pa ne treba odbacivati jedne, osim ako ima dokaz da se radi o dokinutom hadisu i slično tome, da je vrijedio za jednu skupinu, da je, to je drugo nešto. U protivnom, pomiriti argumente, to je prvi stepen kome se pristupa ako nema, znači, argumenta da se radi o dokidanju, govorimo naravno o vjerodostojnim hadisima. Pa ima Malik odabrao koje mišljenje, da najbolje šta? Koje vrsta obreda? Ifrad. Znači, samo hađ, nije tiš ništa više. Dobro, kako može biti hađ bolje od hađa od umre? Ja imam Malik, Allah te nagradio. Kako može biti bolje samo hađ od hađa od umre? Pa kaže, zato što ti ideš samo radi jednog obreda, putuješ i podneseš teret radi jednog obreda, a ovaj je došao jednim putovanjem, uzeo šta, dvije nagrade. Hoće dva obreda, a ovaj će za umru ići onda šta, posebno na put, jel u redu? Pa je njegov trud veći, pa ima veću šta? Ima veću nagradu. I to je mišljenje odabrao Ebu Seur, rahimahullahu ta'ala, i kaže da je bolji ifrad od Kirana i od Temeto. I to je jedno mišljenje mama Šafije. Drugi kažu, ne, bolji je Temeto. Bolji je Temeto, a bolji od ifrada i od čega? I od Kirana. I to je stav Abdullah ibn Omara, ibn Zubeira, imama Ahmeda, i to je jedno mišljenje od imama Šafije koje se prenosi. Oni dokazuju ovo svoje mišljenje hadisom Imrana ibn Husajna, da je rekao, kaže, Allah je objavio ajet koji spominje temeto. Je li tako? Temen temeta bil umrati ilal hađ. I kaže, nije došao drugi ajet koji je to dokinuo. Niti je poslanik, sa osam, kaže, to stavio van šta? Van snage. Nije zabranio to. Kaže, potom je čovjek kazao od sebe šta je htio. Potom je čovjek kazao od sebe šta je htio, cilja Omara. Cilja Omara. Doćemo do Omara. Pa kažu, ovdje je došao šta? Ajet koji govori o čemu? O temetu hađu. I nije došao ništa što dokida. Pa ono na što ukazuje ajet, to je bolje i to je šta? Preče. I bilježi imam Tirmizi u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosaca, kako kaže imam Tirmizi, rahimahullahu ta'ala, da je Muhammed ibn Abdullah rekao, čuo sam Sada ibn Abi Waqqasa i Dahaka ibn Kajsa, bio sam kare sa ima na hađu u vremenu kada je Muavija obavljao hađ. Kaže, pa je rekao, pa su pričali, kaže, o temetu i pričali su o hađu, jeli?
Pa je rekao da Hakim Nukajs kaže ne obavlja temeto, a osim onaj ko ne poznaje svoju vjeru. Ne obavlja temeto, osim onaj ko ne poznaje šta svoju vjeru. Pa je rekao sad, kaže, ružno je to što si rekao. Ružno je, kaže, to što si kazao. Kaže, a obavio je to poslanik, osnovime, i mi smo obavili sa njim. Obavio je šta? Temeto, i mi smo obavili sa njim. Je li ovo dokaz da je poslanik sa obavio temeto? Može li biti jasnije? Obavio temeto, i mi smo obavili sa njim. Vjerodostojan hadis. Vjerodostojan šta? Hadis. I prenosi se od Salima, kaže, sjedio sam jedne prilike sa Ibn Omarom. To je njegov babo. Salim ibn Abdillah. Salim i Nafija. Nafija je bio štićenik ibn Omara, a Salim mu je sin. I među hadijskim stručnjacima se vodi rat. Koji je povjedljiviji po pitanju Ibn Omara? Koji je bio dosljedniji učenik Ibn Omaru? Da li je njegov sin Salim ili je bio njegov štićenik Nafija? Imaju četiri hadisa, imam Ibn Abdul Bes, spominio u svome dijelu Temhidi, imaju četiri hadisa u kome je prenio Nafija suprotno Salimu. Kaže, Salim, sjedio sam s kim? S Ibn Omarom u džamiji. Kaže, došao mu je čovjek i upitao ga je o temetu hađu. Tako bilježi imam Ibn Abdul Beru Temhidu i bilježi to isto imame Tahavu i u svome dijelu Šerhul Muškile Lasar sa dobrim lancem prenosilaca. Pa je upitao, kaže, o temetu, a kaže mu Abdullah Ibn Omar, kaže, lijepo, odlično, fino da se temetu obavi. Kaže mu, ali kaže, tvoj babo to zabranjuje. Pa je čovjek rekao po svome mišljenju, jer smo spominuli nije, šta je htio. Kazali smo na koga sto cilja, na Omara. Kaže, tvoj babu zabranjuje temeto da se čini. Pa se Ibn Omar naljutio. Kaže, hoću li ja uzeti, kaže, mišljenje moga babe, ili ću uzeti, kaže, mišljenje poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ustani, kaže, idi. Ti si navukao vlage, jel tako? Ne trebaš ti ovdje. Češ nas zaraziti sviju. Ja slijediti, ja uzeti mišljenje moga babe, ostaviti mišljenje poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa ga je, jel tako, ispratio, radijallahu ta'ala, anhu. Što je obavio poslanik? Temetu, tako. Ovo mišljenje kažu temetu, tako. Najljepše je bilo da je Allahov poslanik sa tri puta obavio hađ, kažemo obavio jedan put ovako i ovako i ovako, da pokaže ljudima da može jedno i drugo i treće i završeno. Ali nije nego jedan put, bez razilaženja. I zato su neki učenjaci hadise u razlikama oko hađa ubrojali među najteže hadise. Ove hadise, u razlikama hađa, neki učenjaci ubrali među najteže hadise. Hadise u kojima nose sasvom najviše problematike. Kao što su neki učenjaci kazali da je jedno od najtežih poglavlja u fikhu, poglavlje hajza. Najteže poglavlje u fikhu, kažu, poglavlje hajza. Zato što imaju toliko situacija, ima, a malo hadisa vezani za hajz. Iako Ibn Semin kaže, ja ne vidim to tako. Rahimehullah ta'ala. Kaže, ja ne vidim da je tako. Međutim, ima učenjaka koji su to kazali. Da se mi vratimo gdje? Na vrste hađa. Ovi učenjaci kažu da je ispravnije se obavi šta? Dobro, Omer kada je zabranio temetu, šta je Omer zabranio? Neki učenjaci kažu Omer je zabranio temeto. Nije Omer zabranio u smislu da niti Omer može staviti van snage jedan propis. Omer nema te ingerencije, niti bilo ko nakon poslanika sa osram. Nego je, kaže, Omer zabranio temeto, kaže, jer ljudi više ne obavljaju obrede nego samo u vrijeme hađa. Svi dolaze na hađ i obave šta? Temeto. Ili obave kiran zajedno. A ostali dijelovi godine poslije Zulhidžeta, od početka Muharrema, pa sve do kraja Ramazana nema nikoga šta u Mekki oko Kabe. Ili su rijetki oni koji dolaze, jer ljudi spajaju to u vrijeme čega? Hadžski mjeseci. Tako. Ševal el-Kijade, el-Hidže, ima i tu, mimo toga, mimo ti devet ostali mjeseci, nema nikoga u blizini čega?
ili su rijetki oni koji dolaze. Pa je Omer to zabranio, želeći time šta? Da ljudi dolaze stalno na, je li tako? I da posjećuju Kjabu. Isto tako kažu da je Omer to zabranio temetu bojeći se da ostale dvije vrste hađa niko šta ne. Pa da ne bude bilo da su te dvije ostale dvije vrste hađa da je to šta? Nestalo. Kao da se pohabalo i nema, nego obavljaju samo jednu vrstu hađa. A sve je to. Kažu da je zbog toga postoji jeli, i ta mogućnost. Dobro, kaže poslanik u hadisu koga bileže Buhari i Muslim, kaže kada bih imao priliku da uradim ono što sam već uradio, da se je moglo to vratiti nekako nazad, jel? Kaže, ne bih vodio sa sobom kurban iz Medine, nego bih se oslobodio ihramskih zabrana. Nakon čega? Nakon umre. Oslobodio bi se ihramski zabrana nakon čega? Nakon umre. Šta je to dokaz? Kome je dokaz? Imamo Ahmedu koji kaže šta? Da je poslanik sam obavio šta? Temetu. Dobro. Šta smo kazali? Sva što smo pričali. Da je Imam Ahmed rekao da je najbolji obred koji? Temetu. I imamo mu dokaza kod Buhari i kod Muslima. Dok kaže Imam Ebu Hanife i Seuri i Muzeni kažu ma, o najbolji je Kiran. Kiran je najbolji obred. Kažu, to je spajanje dva obreda u jednom. Nemaš između toga nikakve slobode prostora, tako uvijek si pod ihramskim zabranama. I kažu, a obavio si dva obreda. I to je mišljenje Ishak. Kaže Ishak, poslanik je sam obavio Kiran. I to je, kaže, mišljenje Ali radijallahu ta'ala anhu. Evo sad imamo i Kiran da je poslanik sa obavio. Veliki imami kažu, Ebu Hanife, Seuri, kažu da je šta? Obavio Kiran. Došla je od Omera kod Buharije u Sahihu da je rekao, čuo sam poslanika, sa osda je rekao, a u ovoj blagoslovljenoj dolini Akika, kaže Akik, dolina, ne, na domak Medine, blizini je dolina, kaže, došao mi je izaslanik od moga gospodara, kaže, došao mi je izaslanik od moga gospodara i rekao, klanjaj u ovoj blagoslovljenoj dolini i reci umra u hadžu. Šta znači umra u hadžu? Kiran, spojeno. Umra u hadžu. I došlo je kod Tirmizije od Enesa sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je rekao, čuo sam poslanika sa ovdje kaže lebejke bi umratin u hadže. Lebejke bi umratin u hađeti. Odazivam ti se na umru i na hađ. Lebejke. Je li to spojeno i razvojeno? Onaj koji nije ti samo hađ, šta kaže? Lebejke bi hađeti. Je li tako? Onaj ko nije ti samo umru, mislimo na temetu, on kaže tako. Lebejke bi umra.
Ali ovdje kada se kaže hađ i umru, misli se na što? Koji je vrstu hađa poslanik sa osam ovaj? I zaista učinjaci kad kažu da je to poglavlje teško, imaju ovaj nosu u čega da kažu. Jer imaju različite rivajete u vezi s tim. Pa je najbolje kazati šta? Allahu a'lam. Allah zna koju vrstu hađa obavio, ali je sigurno obavio šta? Obavio hađa. Međutim, ispravno je da je poslanik sa osvame obavio kiran. To je mišljeno dobro i autor. Suprotno malikijskom, kod malikija je šta? Šta smo spomenuli na početku? Ifrad. Ifrad kod imama Malika. Kaže i autor, ispravno je da je poslanik sa obavio obavio šta? Kiran. Obavio hađ i umru spojeno. Obavio hađ i umru spojeno. Kaže zbog hadisa Omera i Enesa. Zbog hadisa Omera i Enesa. I došlo je u hadisu kod Muslima da je Bekr rekao Enesu, ili Bekr prenosi od Enesa da je rekao poslanik sa osaname, kaže Enes, čuo sam poslanika sa osanem da donosi telbiju za hađ i za umru zajedno. Telbiju za hađ i za umru zajedno. Kaže Bekr, kaže, pa sam to spomenuo Ibnu Omaru. Pa Ibnu Omar rekao, kaže, poslanik je sa osaname, kaže, donosio telbiju samo za hađ. Kaže, pa sam se vratio ponovo Enesu. Kaže mu, tako je rekao Ibnu Omar. Pa mu Enes kaže, jel vi smatrate nas djecom, balavcima? Čuo sam, kaže poslanika, ja ga čuo da kaže, šta? Lebejk je umraten u hađ. Odazivam se, ja sam to čuo. Pa je isključena svaka mogućnost čega? Jer Ibn Omer, Ibn Omer govori ono što smatra da je bilo. Ibn Omer nije rekao čuo sam, šta? A Enes je čuo poslanika. Pa čije ovdje su riječi mjerodavnije? Enesove, definitivno. Enesove riječi su mjerodavnije ovdje. Kada kažemo da je poslanik sa osvijem obavio umru, jesmo li pogriješili? Nismo. Kada kažemo da je poslanik sa osvijem obavio hađ, jesmo li pogriješili? Nismo. Pa bi tako mogli spojiti sve dokaze u kojima se spominje i temetua i ifrad zajedno sa hadisima koji govore o čemu? O kiranu. Razumijete? Znači, nema stvarne kontradiktornosti. Nema stvarne kontradiktornosti. I druga stvar. Nije niko od ravija prenio, ko prenosi hađ poslanika, sa osvijem, da je rekao Resulullah, sa osvijem, obavljam ifrad ili obavljam temetua. Da kaže, ene mufrid ili ene mutemetija i slično tome. Da je rekao poslanik za sebe šta da? Da obavlja samo tu vrstu čega? Hađ. Jer kaže, ja ulazim u obrede hađa. Je li to isključuje da može biti umra s tim? Ne isključuje. Pa nemamo dokaza, nema hadisa u kome se kaže da je poslanik rekao da je mufrid ili da je šta? Mutemetija. Ostalo je još pitanje čega? Kirana. Zabilježi vam Nesaj u svome djelu Mučteba, u svome sunenu malom. Taj mali sunen njegov je u stvari uzet iz velikog sunena. Skratio ga imam Nesaj. Neki kažu da je to uradio Ibn Sunni, a nije ispravno da je to djelo imama Nesaj, da je on to uradio, da je on skratio taj veliki sunen u mali sunen koga nazvao El Mučteba. Sa vjerodostojnim lance pronestalaca bilježi tu da je Alija radijallahu ta'ala anhu kada je došao iz Jemena, pita ga poslanik, kako si nijetio? Pa, šta si nijetio? Pa kaže Alija, nijetio sam, kaže, ono što si ti nijetio. Ja ne znam, ali ja sam rekao nijetim ono što je, obrede koje je poslanik sa oza nijetio. To sve zaveže za jedno drugo pitanje. Nemamo sad vremena o njemu da pričamo. Uglavnom, ovaj, kaže, nijetio sam ono što si ti zanijetio. Pa mu kaže, poslanik sa osaname, kaže, ja sam poveo, pazite, kaže, inni suktul hedje o karentu. Ja sam, kaže, poveo sa sobom kurban
i obavljam kiran, karentu. Obavljam kiran. Obavljam kiran. Kaže da sam mogao vratiti ono što je već bilo. Kaže, ne bih poveo sa sobom, a nego bih, kaže, ja bih, kaže, uradio onako kako ste vi uradili. Da su oslobodili čega? Ihramski zabrana, znači obavili umru, ali sam ja, kaže, poveo kurban i obavljam kiran o karentu. Vjerodostojno, znači predanje, gdje poslanik kaže da je obavio šta? Nema ni jednog jasnijeg predanja u vezi s vrstom hađa koju je obavio poslanik od ovoga. Da je rekao, kad govorimo kiran, ifrad i ovaj, temetua, da je poslanik i gdje rekao sa osaleme za sebe da je obavio ni ifrad ni temetua. Nego, a ovdje se spominje šta jasno kiran. Može li biti jasnije od ovoga? Ne može. Jasnije od ovoga ne može biti. On se obraća Ali. Kaže Alija, ja da nemam kurbana sa sobom, ja bi sad uradio kao što sam naredio mojima sahabima da urade. A to je da znači ovaj preinače hađ u šta? U umru. Znači da preinače, da kažem ovako, bilo da si mufrid ili da si ovaj karin, da to preinače u šta? Za karin govorimo za one koji nemaju šta sa sobom kurban. Da to preinače u umru, da se oslobode ihramskih zabrana i da nakon toga, ali kaže, ja sam poveo kurban, pa to ne mogu raditi. Bog kurbana, zato što je sam. I kaže, ovo karentu, i ja sam u kiranu, obavljam kiran. I rekao je poslanik, sa osaname, u hadisu, Hafse, kaže, ja ću se osloboditi ihramskih zabrana tek na Bajram. Znači, nije definitivno obavio šta? Da mi je to došlo kod imama Ibn Mađe i kod imama Ibn Hibana u vjerodostojnom predanju, da je rekao, ja se oslobađam ihramskih zabrana kada? Ne prije Bajrama. Kada se oslobađaju ihramskih zabrana oni koji obavljaju temetu? Nakon završene umre. Ima jedno oslobađanje ihramskih zabrana, pa onda ulazi u hađske šta? Zabrane, pa se ponovo oslobađa hađski ovih zabrana na Bajram. S tim što u drugom oslobađanju ima veliko i malo oslobađanje u redu, na hađu. Za umri ima jedno oslobađanje ihramski zabran. Kaže Nahas, nije došlo od poslanika, sal da rekao efredtu el hađ, obavljam ifrad. Ovo je riječ što je poslanik rekao, kaže ja obavljam hađ. O emma ene feuhillu bil hađ. Što se tiče mene, ja ulazim u hađske obrede. Što ćemo s ovim rivajetom? Je li malo problematičan? Ja ulazim u hađske obrede. Nije rekao umranske obrede. A došlo je u hadisu, u rivajetu, kod muslima od Ibn Omara, da je rekao, počeo je poslanik, sallallahu alaihi vseleme, s umrom, potom je dodao hađ. Kada je rekao poslanik, sallallahu alaihi vseleme, ovdje kaže, ja ulazim u hađske obrede, to je rekao nakon čega? Nakon što ušao u umranske, ovo je sve znači vezano negdje za mikat ili tu negdje. Ušao je prvo u umranske obrede, pa onda ušao u šta? U hađske obrede. Pa taj rivajet, Ibn Omerov rivajet je pojasnio šta znači ovaj rivajet koji je kod Ebu Davuda, koga su spomenuli. Ha. Pa vidite koliko znači, znači spajanje različitih rivajeta i hadisa na jedno mjesto, koliko znači slika biva kristalno jasna u tom onda slučaju i nema nejasnoća nikakvi. Tako da i ovi hadisi koji se navode kada se postave svi na jedno mjesto, ukazuju znači da nema među njima prave istinske kontradiktornosti, ne kontradiktornosti, oprečnosti. Kakva kontradiktornost? To je nemoguće. Oprečnosti da nema. I da se oni mogu, znači, lahko usaglasiti. Pa tako ovaj rivajet, ja ulazim u hađske obrede, isključuje mogućnost čega? Čega? Ifrada.
Ja govorim samo ifrad, ja ulazim u hadžske obrede. Znači, tuđe, jer je prije toga imao šta? Umru pa je to spojio jednim obredima i nije mogao razdvojiti zato što je sasvom imao šta? Kurban. To je razlog. A svima koji nisu imali kurban, naredio je da šta? Da razdvoje. Sallallahu alejhi ve sellem. I to je onda dokaz da je temetua bolje od čega? I od ifrada i od kirana, da je temetua bolje. Dobro, zašto poslanik sa nije obavio temetua? Zbog kurbana. Jasno, ko da? Zato što imamo sazbom kurban. Sallallahu ala resulilu. A ovo je, braćo, vrijeme dolaska objave, dolaska propisa, nisu propisi upotpunjeni, to je završeno. Nego to je upravo vrijeme hađa kada dolaze propisi, kada dolaze ovaj, pa se je poslanik, ali sam je ponašao osobno situaciju u kojoj se našao. Dobro. Sat koji je zaboravio obdesani, evo, možda da poslijedi nazva. Allah te poživio hađe. Dobro. Ovdje kada kažemo riječi Enesa, čuo sam poslanika, sada kažem, odazivam se na hađi na umru. I kada se kaže ene karentu, ili o karentu, obavljam kiran, to su znači jasni, nepobitni argumenti, jasni i puno od ostali, jer ove prethodne argumente mogu se spojiti s ostalim i protumačiti se šta? Da idu u korist kirana. Ali ovi kirana ne mogu se protumačiti da idu u korist čega? Drugi argumenat. Pa su mišljenje učenjaka koji kažu i zato je imam Ibn Hazm, imam Ibn Hajar Raskalani, imam Šinkiti u svome dijelu Adu Aul Bejan, mufesir, velikan ovoga ummeta, savremeni, nepobitnim argumentima dokazali da je poslanik sa osvijem obavio kiran. Čak imam Ibn Al-Qayyim, rahimehullahu ta'ala, u svome dijelu Zadul Ma'ad, kaže ima 20 i nešto hadisa vjerodostojnih ili kaže 20 nešto dokaza vjerodostojni koji kaže ukazuje da je poslanik obavio kiran. Potom je spomenuo jedan po jedan, nabrojio i 22. Iako je neki od njih on ocijenio slabima, kaže u lancu prenoslaca ima slabost, pa bi rekao ko je od ravija, kao Al-Hadžadž ibn Artah i drugi, nije bitno. Ali je rekao ima 20 hadisa vjerodostojni, misli ima ih puno tako da su i ovi koji je par što ima što slabi, oni dobivaju snagu šta uz ove druge hadise. Znači, obavio je poslanik, sa osvijem šta? Kiran. Jeste. To je, kad se gledaju argumenti, pa gotovo da može sigurno se tvrditi da je to tako, međutim, treba uvijek ostaviti ta vrata otvorena. Zbog čega? Zbog imama. Zbog imama koji su kazali suprotno tome, poput imama Malika i poput imama Ahmeda, je li tako? Rahimehumullahu ta'ala. I Šafije po jednom rivajetu. Uglavnom, temetu. Ali dozvoljeno čovjeku da obavi šta? I kiran, i temetu, i ifrad, kako želi. Bez razilaženja među učenjacima. Sve je to dozvoljeno i pojasnili smo razlike između, osnovne razlike između šta? Ovih vrsta hađa. Naravno, pitanja hađa su ovaj uvijek lako se zaboravljaju zato što čovjek nije potreban tih, obavlja hađi jedan put, dva put, tri put u godini dana u životu, je li tako? Više ili manje nije bitno, treba mu određeni period, kao pitanje, ne znam, sada katul fitra i tako dalje, sezonska, ta nekakva pitanja koja nailaze, pa se lahko zaboravljaju. Pitanja hađa se najlakše zaboravljaju. I posle hađa neko pita, mjesec dana se pita, to je bilo, i do narednog hađa, to je gotovo. Ili, da kažemo, izblijedila su ta pitanja. A pitanja abdesta, pitanja namaza, pitanja, ne znam, međuljudskih odnosa, pitanja trgovine, to ne blijedi, to je uvijek aktualno, uvijek se pita, tako. Pa ova pitanja koja su vezana za sezonu, ona se moraju češće šta? Češće se moraju obnavljati, jer se lahko zaborave. Dobro, imamo pitanje temetua. Pitanje temetua oko koga su učinjaci složnije da dođe šerijetski obaveznik na mikat u mjesecima hađa, a doćemo do mjeseci hađa, u narednom predavanju pričat ćemo o tome, ili u predavanju posle toga.
الحج يشهر معلومات فمن فرض فيه ان الحج قد بده مقول لي قول شنو كويستو ميسيتي دولازي значи шариетски обавезник на микат у хаџски месецима није ти умру долази у Меку obavi tavaf, obavi saj, skrati kosu ili obrije glavu i oslobodi se ihramskih zabrana. I čeka osmi Zulhidžet, bilo da je to sedmica, dvije, dan, dva, tri, pet, sedmica, dvije, tri, mjesec, dva, nije bitno koliko, moglo bi dva mjeseca. Može ako pute autobus. Bićemo od Mikata daleko, ako biše od Medine, na Devi, bićemo daleko, jel da? Danas niko ne putuje na Devom. Allahove blagodati, Allah za našu slabost pa nam dao, jel tako, da putujemo ovako kako putujemo. I kako ljudi slabe, tako im uzvišeni Allah daju ti blagodati, jel tako? Možete doći generacije nakon nas da kažu stvarno oni naši muslimani što su živjeli u 15. hidžreskom stoljeću. To smo mi, jel tako? Da kažu, oni su stvarno bili pravi muđahid. Što su bili muđahid? Kaže, zamisli, on je morao, živ bio, on je morao u Sarajevu doći tamo i čekati 3 sata da će ono torbe one da preda i leti onda do Istanbula sat i po, pa dole leti još 3 sata leta, avionom mora ići. Ponekad čak i u avionu su morali hrame oblačiti. Kakav je to život bio tegob? Zato što on sjedi negdje u svojoj tamo nekakvoj rezidenciji, ono i ukuca nekakav tamo kod, šifru i nešto pritisne i samo se nađe dole u Meki nekako. U minuti sve to pređe, sve se to završi, niko ništa ne zna. Pa kako, ljudi slabe, ali tako uzvišenje, Allah daje blagodati. Međutim, gdje su oni koji će se zahvaliti svome gospodaru za ođe? Možete mi daći kakav je to hađ bio kad čovjek ide odnekle, putuje iz Endelusa na hađ. 5 mjeseci on putuje samo da dođe do Mikata. Vrati se kući s hađa, već unučaci igraju, a sin nije bio, oženio se nikako. Dobro. Kazali smo da dođe na mikat, nijeti, ide, obavi umru, oslobodi se ihramskih zabrana i nakon toga čeka hađa i ulazi u hađske obrede kada? 8. Zulhidžeta, iste godine, ne vraća se kući. Jer ako se vrati ponovo kući, opet nailazi na šta? Na mikat, opet su nova procedura. Nego ostaje, znači, tu. Tako da je to, to su obredi oko kojih, znači, nema, odnosno, to je vrsta hađa, vrsta temetua, jeli, oko koga nema razilaženja među islamskim učenjacima. I tako je dužan da zakolje kurban. Da zakolje šta? Da zakolje kurban, a ako ne može, onda posti 3 dana na hađu, ne smije posti na Bajram definitivno, to je zabranjeno. Da li smije post dane tešrijeka, 11. 12. Zulhidže, doćemo do toga. Doćemo do toga u narednom predavanju, šala. I spominjat ću mišljenje imama Šafije i stanje šafijskih učenjaka ove s tim. Uglavnom, postiće 7 dana kada se vrati. Autor je spomenuo ovdje 8 šartova koji se tiču temetua hađa. 8 šartova. Kaže, prvi šart je da spoji hađi umru. Da bi bio mu temetija, mora spojiti šta? Hađi umru, zato je temetua, jel? Drugi šart je da to bude jednim putovanjem. Zato vam govorimo šta, obavi umru i ostane tu, ne vraća se kuda? Kuće, jer to bilo onda drugo putovanje, nije onda više temetu, gotovo je. Ili to putovanje unutar, znači do Mikata i nazad i tako dalje, sve to osjetljivo. Treće je da obavi hađ iste godine. Jer ako bi došao tamo i obavio umru, i kaže neću ove godine obaviti hađ, ja se tamo našao fin hotel, lijepo ovako pored harema, ja ću obaviti tamo naredne godine hađ. Onda nije šta. Nego mora obaviti hađ iste šta? Godine. A to je najviše može biti neka 2 mjeseca i 10 dana razlika, ili 2 mjeseca i 7-8 dana razlika. Između čega? Oslobađanje ihramskih zabrana od umre i čega? I hađa. Jer to je znači samo bio bi Ševal i bio bi
i bio bi Zulkeade, jel već sedmog ovaj, ili osmog Zulhidžeta, i on mu teruje, jel tako, izlazi u, ulazi u hadžske obrede. A četvrto je da to bude u mjesecima hadža. Doćemo do toga, da ne požurujemo. A peto je da bude umra prije hadža. Da ne bi kazao, ne, ja ću obaviti umru šta poslije. Ne, umra se obavlja prije hadža u temetu. Šesto je da ne spaja ove obrede. Jer ako spoji, šta je onda? Onda je kiran ako je spojio. Mora biti, znači, odvojeno. Moraju biti i hram, i hrami, i hramske zabrane vezane za umru, pa i se oslobodi, pa ulazi u obrede hađa i ima i hramske zabrane vezane za hađ, pa se njih oslobađa na Bajram i ima u tom pogledu dva oslobađanja. Sedmo, da, kaže autor, da umra i hađ budu za istu osobu. Ne ti obavljaš temetu i nijetiš umru za sebe. I osmog dana zanijetiš hađ za babu. To ne može. To je zabranjeno. Znači, mora biti hađ i umra šta? Za istu osobu. Ako obavljaš za mamu je i hađ i umra. Ako obavljaš za sebe, za tebe je šta i hađ i, a nema razdvajanja. To je tako kod Malikija. Kod džumura učenjaka nije tako. Džumhur kaže, može biti hađ za jednu, a umra šta? Za drugu osobu. To je ispravno mišljenje. Malikije su kazale suprotno džumhuru, suprotno većini učenjaka. Ispravno je mišljenje većine koji kažu da može biti hadž za jednu, a umra za drugu osobu. Nema nikakve zabrane u vezi s tim. Tako da mišljenje Malikija, koje je spomenuo da autor nije. I kaže ovdje osmo, autor kaže i da nije Mekija. Znači, Mekija ne može obavljati šta? To je stav Hanefija. Većina učenjaka kažu da može obaviti, samo nije dužan da kolje žrtvu. Stanovnik Mekke. I on može obaviti i temeto i kiran. Nije problematično. Ovdje autor kao da je htio, kad je ove šartove spominjao, htio je da nabroji izgleda sve šartove koje je spomenuli šta islamski učenjaci. Taman da i ne slagao se sa nekim od ovih šartova, on ih je spomenuo poput ovoga zadnjeg šarta koga su slomili hanefijski učenjaci, rahimehumullahu ta'ala, on je spomenuo, znači, šartove koje su šta? Spomenuli islamski učenjaci. Iako je ova dva zadnja šarta su ovaj predmet diskusije, ispravnije ovdje mišljenje džumhura islamskih učenjaka. Što se tiče kirana, spominjali smo znači šta je kiran i kako biva kiran i da je čovjek dužan u tom slučaju da zakolje šta? Žrtvu. Dužan da zakolje žrtvu. Imamo vrstu temetua hađa koju je poslanik slav naredio ashabima. A to je da su oni nijetili neki su nijetili kiran, neki su nijetili hađ, pa im je naredio kad je došlo Meku šta da urade. Da to prinače u umru i da se oslobode ihramski šta? Zabrana, je li tako? Ta vrsta hađa je predmet razilaženja među učenjacima. Došli su vjerodostojni hadisi, brojni hadisi, u kojima se spominje ovaj, pa mutavatir bi predanja bilo u tom pogledu, u kojima spominje da je poslanik da su tako postupili. Ali većina učenjaka kažu da se ne radi po tim rivajetima. Imaju mutavatir hadis, a većina učenjaka kažu šta? I gdje je problem? U ulemi, je li tako? Problem u ulemi. Većina učenjaka kažu, braću, da je to vrijedilo samo za ashabe poslanika, to je vrijedilo za njih, isključivo. To kaže većina pravnika. Ima rivajet od Ebu Zera radijallahu ta'ala anhu kod muslima da je rekao, to je, kaže, ta temetua je tako samo vrijedila za nas. To je vrijedilo samo za nas. Ima drugi rivajet koji je daif, u kome je poslanik rekao, kaže, to je samo za nas. Kada je upitan o ovoj vrsti, kaže, to je samo za nas. Pa većina, to je razilaženje među lemom u ovom načinu obavljanja. Uglavnom,
i većina pravnika kažu da je to vrijedlo shodno rivajetu Ebu Zera kod muslima, da je to vrijedlo samo za koga? Za ashabe posla. Imam Ahmed to nije prihvatio. Kaže Imam Ahmed, da mogu ja, kaže, na osnovu tog daif hadisa i samo izjave Ebu Zera, našto što ga nisu se podržali svi ashabi u tome, kaže ove sve hadise koji su došli, brojni, koji liče mutavatir predanjima, ne mogu i šta zanemariti na osnovu tog predanja. Uglavnom, je li razilaženje među učenjacima? Što se tiče temetua vezanog za muhsara, koji je spriječen obredima, šta ćemo s tim? To mi smo govorili na početku danas. Prvo što smo pričali je bilo vezano za koga? Ispominjali smo razilaženje u vezi s tim između koga? Ste vi uplašeni ili ste pospani? Pričali smo na početku danas. Pričali smo razilaženje između Abdullaha ibn Zubeira i Džumhura. Abdullah ibn Zubeir koji kaže šta? Nakon završenog hađa ti odeš obaviš umru, pa se vratiš naredne godine, obaviš hađ kao nadoknada hađa. To je kod njega šta? Temetua muhsara. Dok je kod većine učenjaka šta? Da se oslobodiš tu na mjestu gdje jesi, kao što je poslanik sam uradio na Hudejbiji, oslobodiš se ihramskih zabrana, iziđeš iz obreda, vratiš se svoje kući i naredne godine obaviš šta? Hađi umru. Ili samo ako je umra bila koji muhsar, kao što je poslanik sam naredne godine došao i obavio šta? Samo umru. Je li tako? Dobro. Islamski učinjaci razilaze zašto se temetua naziva ovim imenom. Temetua je temeteu znači naslađivati se. Pa kažu, nazvan je mu temetija time zato što ima između hađa i umre vrijeme kada šta? Kada nema zabrana. I to je povlastito, to je olakšanje veliko. Zamislite, braćo, dole kad čovjek ode da 10 dana budeš u ihramima, znači imaš posebnu odjeću, koju mi zovemo ihrami, je li tako? I znači nema mirisanja, nema kraćanja noktiju, nema kraćanja kose, nema ništa, je li u redu? Pa čovjek ima pravo da koristi tu olakšanje. I zato je nazvan, zato što se naslađuje tim povlasticama, nazvan je šta? Mutemetija. A neki kažu nazvan je mutemetija zato što ima dva obreda u jednom putovanju. Pa mu je to vid olakšice nekakvog, je li tako, spašen da mora dva puta ići i putovati. Pa kažu zato je nazvan jel mutemetija. Iako ovo prvo značenje je poznatije kod islamskih učenjaka. Prvo, ono je poznatije kod islamskih učenjaka. Mi ćemo, ako Bog da, nastaviti u našem narednom predavanju, da završimo ovaj ajet, a naše naredno predavanje će biti, ako Bog da, 15. januara. Znači, do 15. januara nećemo imati predavanja, zaustavljamo malo. Da se odmorite. Ja znam da možda budem naporan ponekad ovako. Pa ću se ja odmoriti od sebe samoga i vi ćete se odmoriti od mene. Uglavnom, 15. januara u utorak, inša Allah, hotela. Ako bude kakve izmjene, vi ćete imati tamo, profesor Tarić će to vas obavijesti, ali uglavnom, načelno je, znači, 15. januara, znači da počinjemo ponovo s našim predavanjima bi iznillahi ta'ala.